Japan pooštrava pravila za trgovinu ruskom naftom. Japansko ministarstvo finansija uz podršku zemalja G7 namerava da pooštri mere za poštovanje gornje granice cena ruske nafte od 20. februara. Ovu odluku Tokija podržale su zemlje Evropske unije kao i Australija. Trenutno osiguravajuća društva i prevoznici moraju da dobiju garanciju da cene ruske nafte ne prelazi utvrđenu granicu od $60 za barel. Ovo osiguranje važi za ceo period trajanja ugovora o osiguranju ili prevozu. Japansko ministarstvo finansija predložilo je da se pooštre pravila, tako što će zahtevati da se takav dokument obezbedi za svaki ugovor, prenosi Komersant pozivajući se na Nikkei. U decembru 2022. godine zemlje G7, Evropska unija i Australija dogovorile su se o cenovnom pragu pod kojim bi međunarodne kompanije mogle da transportuju ili osiguravaju rusku naftu samo po cenama nižim od $60 po barelu. Od 5. februara prošle godine postoji gornja granica cena naftnih derivata iz Rusije na $100 i $45 po barelu. U decembru prošle godine Sjedinjene Američke Države i druge zemlje G7 pooštrile su kontrolu gornje granice cena za naftu tipa Ural nakon što su popusti ruskog brenda dostigli dvogodišnji minimum. Konkretno, Ministarstvo finansija Sjedinjenih Američkih Država uvelo je sankcije protiv tankera koji su prevozili rusku naftu. Embargo zapadnih zemalja na uvoz ruske nafte i ograničenje njene cene primorali su Rusiju da uposli takozvanu flotu duhova kako bi zaobišla sankcije. Pojedine brodske kompanije i trgovci nastavljaju da prodaju sankcionisanu naftu onima koji su spremni da je kupe. Rusija navodno koristi iskustva Irana i Venecuele kako bi došla do unosne trgovine naftom ispod radara. Izvor: biznis.rs. Autor: Vladimir Jokanović.